Međunarodna legija teritorijalne odbrane Ukrajine, koji je u inostranstvu formirao Zapad, za sada broji 18.000 članova, otkrio je direktor Ruske federalne službe bezbednosti Aleksandar Bortnikov. On je rekao da su u pitanju građani više od 85 zemalja, među kojima su i državljani bivših zemalja Sovjetskog saveza. Prema rečima Bortnikova, borci se uglavnom vrbuju putem ukrajinskih diplomatskih institucija u inostranstvu, a među njima su plaćenici i borci različitih međunarodnih terorističkih organizacija. Poljski, francuski i gruzijski borci posebno su zastupljeni u Ukrajini. U poslednje vreme registrujemo porast broja plaćenika u redovima oružanih snaga Ukrajine i zemalja Latinske Amerike, izjavio Bortnikov na sastanku u Astani. Direktor ruskog FSB-a na sastanku čelnika bezbednosnih organa i obaveštenih službi zemalja zajednice nezavisnih država u Kazahstanu istakao je da Zapad radi na pojačanju intenziteta borbi u Ukrajini i podsjetio da NATO ima svoje redovno vojno osoblje duž cele linije fronta, dok se u isto vreme pravi plan o slanju čitavih vojnih kontigenata alijanse u zonu specijalne vojne operacije. U isto vreme dodaje, u centrima za obuku i kampovima NATO u inostranstvu na teritoriji Poljske, Letonije i Litvanije sprovodi se specijalna obuka regrutovanih stranaca. Bortnikov je poručio da je težnja Sjedinjenih država i njihovih bliskih saveznika da sačuvaju dominantnu ulogu u svetu dovela do toga da su se poslednjih meseci dogodile stvari koje su negativno uticale na međunarodnu stabilnost, uključujući i onu na Kavkazu i na prostoru bivših zemalja Sovjetskog saveza. U tom cilju radi se na širenju NATO-a, formiraju se nove vojne alijanse uz američko i britansko učešće. Sve češće se primenjuju instrumenti poput proksi rata i tajnih operacija, dok se od neutralnih država oduzima pravo da sprovode suverenu politiku, objasnjuje Bortnikov. Direktor FSB je takođe dodao da Vašington i London još ne dozvoljavaju Kijevu da postigne mir sa Moskvom, koji je mogao da bude postignut još u proleće 2022. Svima su očigledne katastrofalne posljedice situacije kada se stanovnici cele zemlje nađu kao taoci Zapada i marionetskog režima koji je on postavio. Sa druge strane, sam Zelenski, koji je otkazao predsjedničke izbore u zemlji, razume da može da ostane na vlasti samo ako se borbe nastave, poručio Bortnikov. On je dalje upozorio da se Kijev bavi provokacijama koje su usmerene ka Belorusiji, a koje imaju za cilj da se u sukob uključe Poljska i pribaltičke zemlje. Koncentracija ukrajinskih snaga u blizini granice Republike Belorusije, brojni incidenti sa ukrajinskim dronovima u njenom vazdušnom prostoru, regrutovanje beloruskih državljana u različite nacionalističke formacije u okviru oružanih snaga Ukrajine i pojačanje diverzantskih aktivnosti ukrajinskih specijalnih službi protiv Belorusije imaju jedan cilj – eskalaciju sukoba, objašnjava on. Ipak, uprko svemu, Kijev ne uspeva da realizuje zacrtane ciljeve, tvrdi direktor FSB-a i navodi da je to razlog zbog kojeg NATO tera u Ukrajinu da pojača diverzije i terorističke aktivnosti koji uključuju napade na važne nuklearne, energetske i logističke objekte i napade na civile u cilju zastrašivanja. Direktor FSB-a je otkrio i da su Rusija i Belorusija zajedničkim naporima uspele da identifikuju lica koje su pripremale ubistvo oficira vazdušno-kosmičkih snaga Rusije. Osim toga, dodaje, identifikovane su osobe za koje se smatra da su povezane sa pro-ukrajinskim vojnim formacijama, a koje se nalaze na teritoriji Evropske unije.